Višnjićevo, u kojem živi i radi 6 udruženja, 2 sportska kluba, a imamo stari dom kulture koji je ruiniran, koji jednostavno nije da se ulazi u njega, jedva čeka da se završi sportska sala. Višnjićevo je poznato kao selo sportista, 2 kluba koja punim plućima žive i rade, socijalizuju decu, uvode u život, stvaraju jednu zdravu generaciju, taj mladi naraštaj izvodi i uvodi u društvo. Mi očekujemo da će to za jedno 10 do 12 dana sve biti završeno, da će deca ući u salu, da će znači imati ravnopravno sa decom grada iste uslove da se spremaju, odvijaju fizičko vaspitanje. Na kraju krajeva višenamenska će verovatno biti i pretvorit ćemo i za neka druženja i manifestacije.